Ovo je 10 najdužih tunela u Hrvatskoj. Tunel Selce-Dobovica nalazi se na glavnoj prometnici DC-116 između Starog grada i grada Hvara. Dug je 1516 metara, a pušten je u promet 1999. godine. Zanimljivo je da je ovaj tunel Stari grad i grad Hvar povezao ne samo u cestovnom prometu, već kada je u pitanju i vodoopskrba. Naime, iz crpne stanice Stari grad voda se crpkama diže u vodospremu Budinjac preko tunela Selce-Dobovica sve do grada Hvara. Tunel Brinje je cestovni tunel na dionici Mala Kapela – Žuta Lokva autoceste A1. Za promet je otvoren 2004. godine. U prometu su obje tunelske cijevi, a najveća dopuštena brzina je 100 km/h. Duljine cijevi iznose 1542 i 1543 metara. Širina voznih trakova je 3,5 metra, a uz njih su dva rubna traka od 0,35 metara, te revizijske staze širine 0,9 metara. Tunel Sveta Tri kralja nalazi se na autocesti Zagreb-Macelj, koja je dio Europskog prometnog koridora X i dio je autoceste Nürnberg-Graz-Maribor-Zagreb. On predstavlja najzahtjevniji objekt na ovoj autocesti na kojem je potrebno osigurati visoku razinu sigurnosti i operativnosti. Tunel Tuhobić jedan je od najznačajnijih objekata na trasi Hrvatske autoceste A6. Dug je 2143 metra te je najduži tunel na trasi autoceste A6. Nalazi se na nadmorskoj visini od 700 metara. Povezuje Gorski kotar i Hrvatsko primorje između čvorova Vrata i Oštrovica. Tunel se naplaćuje unutar zatvorenog sustava naplate autoceste A6. Tunel Plasina je cestovni tunel na dionici Žuta Lokva – Ličko Lešće autoceste A1. Obje tunelske cijevi duge su 2300 metara. Sjeverni portal nalazi se na nadmorskoj visini od 532 metra, a južni na 547 metara. U prometu su obje tunelske cijevi, a najveća dopuštena brzina je 100 km/h. Izgrađen je u roku od 15 mjeseci uz prosječno dnevno 30 napredovanja od približno 7,5 metara. Tunel Debeli brijeg se nalazi na drugoj dionici pristupnih cesta Pelješkom mostu i jedan je od najkompleksnijih objekata u projektu Cestovna povezanost s Južnom Dalmacijom koji provode Hrvatske ceste. Radovi na probijanju tunela započeli su 7. travnja 2020. godine, a probijanje u lipnju 2021. Radovi su završeni čak 74 dana prije roka. Ukupno je iskopano 113.959 kubnih metara materijala. Tunel Sveti Ilija cestovni je tunel kroz Biokovo, koji povezuje obalni i kontinentalni dio Splitsko-dalmatinske županije. Nalazi se na trasi državne ceste D76. Tunel je dugačak 4248 metara. Ima kolnik širine 7,7 metara i servisnu cijev sa zapadne strane dugu 4255 metara. Gradnja tunela počela je 2008. godine sa sjeverne strane, a probijanje u siječnju 2010. Tunel Učka je cestovni tunel u Republici Hrvatskoj koji prolazi kroz planinsko gorje Učku na autocesti A8. Tunel je dugačak 5062, a širok 9,1 metara. Promet se odvija u oba smjera uz ograničenje brzine od 80 km/h, a pretjecanje je zabranjeno. Tunel ima 83 nadzorne kamere, 538 požarnih detektora, 32 hidranta i 38 SOS stanica. Tunel Sveti Rok je cestovni tunel u Lici, na autocesti A1 od Zagreba do Dubrovnika. Jedna cijev mu je duga 5679, a druga 5670 metara. Tunelske cijevi međusobno su osno razmaknute 25 metara i spojene s 4 prolaza za vozilo, 15 prolaza za pješake. Kolnik tunela sastoji se od dvije prometne trake, širine 3,5 metara i rubnih traka širine 0,35 metara, tako da ukupna širina kolnika iznosi 7,7 metara. Tunel Mala Kapela najduži je cestovni tunel u Hrvatskoj. Na autocesti A1 nalazi se u predjelu između sela Jezerane i Modruž, između izlaza za Ogulin i za Brinje na autocesti A1. Tunel ima dvije cijevi koje su međusobno razmaknute 25 metara. Cijevi ovog tunela su različitih dužina. Jedna je duga 5780 metara, a druga 5821 metar.